Nakon predmeta Leutar, tužilaštvo Bosne i Hercegovine vratilo je kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu i predmet koji se odnosi na atentat na porodicu Sefera Halilovića tokom rata, zajedno sa predmetima koji se odnose na ubistvo Ugljena i vojnu jedinicu Ševe. Ovi predmeti su državnom tužilaštvu dostavljeni u maju 2013. na njihovo insistiranje. Svi predmeti su vraćeni kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu, jer je, a kako je to navedeno u dopisu, glavni tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine donio odluku da je predmet tih dešavanja u nadležnosti kantonalnog tužilaštva u Sarajevu. Kantonalno tužilaštvo u Sarajevu, a obzirom da se svi ovi predmeti nalaze u fazi prijave, jer istraga nije otvorena, nema na raspolaganju nijedno pravno sredstvo kojim bi zatražilo od suda odluku koje je tužilaštvo stvarno nadležno za postupanje u ovim predmetima. Naime, odluku o nadležnosti može donijeti samo sud.